U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Evo pred nama, braćo i sestre, jednoga živoga evanđeljskoga događaja u kome prinetoga u hram Gospoda na posvećenju po zakonu judejskome dočekuje starac Simeon i proročica Ana, upravo blagovesteći i govoreći i najavljujući i projavljujući ono što je se zbivalo, a to je dolazak Sina Božijega u svet. Ti čestiti starci Duhom Božijim vidjeli su pred sobom onoga koga je vekovima i generacijama očekivao rod ljudski i narod Izraeljev, i prepoznavajući i vidjeći u njemu obećanoga Mesiju, Sina Božijega, klicali su sa radošću. I u tome vidite, braćo i sestre, susret maloga deteta Bogočoveka Hrista sa starcem čovekom Simeonom. I vidite koliko se ljudska priroda raduje svom oslobođenju i svaki čovek veliča Gospoda jer je došlo izbavljenje svakome od nas. Bogočovek Hristos, Sin Boži i drugo lice Presvete Trojice, božanski zaslanik nama ljudima, onaj koji prima našu prirodu sada kao dete, stoji pred starcem Simeonom. I starac Simeon, prorokujući, radujući se i poklanjajući se, ispovedajući u ime čitavoga ljudskoga roda blagodari što je Bog postao čovek da bi svojom ljudskom prirodom sprao naše grehe, a silom svoje božanske prirode vazdigao nas do prestola Božijega. Neka je slava Bogu koji nam daruje spasenje, koji nas je stvorio radi večne zajednice i večne radosti sa njim. I vi ćete vidjeti da je odnos Boga i čoveka kroz čitavo vreme, kroz narode, generacije i svakome od nas uvek predstavljalo određeni susret. Sretanje Gospodnje sa starcem Simeonom pokazuje u stvari susret Boga i čoveka. Susret koji znači spasenje, susret koji znači oboženje i susret koji znači izbavljenje od greha i od smrti. I zato Gospod, stvarajući čoveka, daje mu blagodat slobode da izabere put kojim će da krene, da izabere nastrojenje srca svoga. Bog od nas, braćo i sestre, za to što nas je stvorio ne traži ništa, osim što želi da mu mi prinesemo blagodarnost, zahvalnost, istinsku, slobodnu, neusiljenu. To vam je kao što darujete nekada nekoga, pa mu ništa ne tražite zato što ste mu darovali, ali prosto, prirodno i normalno da za dar bude barem data zahvalnost, a mi treba da budemo ti koji blagodarimo Bogu na daru stvaranja, na daru života, na daru vaskrsenja, na daru iskupljenja kroz Hrista. Dakle, Bog uvek je spreman da primi našu blagodarnost i naša blagodarnost i zahvalnost su jedino što možemo prineti Bogu, jer sve drugo je Božije. Sva tvorevina i sve što postoji Božije je. Blagodarnost je ono što je naše da Bogu slobodno i iskreno prinesemo. I Bog nam ostavlja nakon Hristovog vaskrsenja i vaznesenja na nebesa tajnu crkve i ovo sveto sabranje koje zovemo svetom liturgijom, koje u stvari jeste istinska zahvalnost i blagodarenje. U ovoj liturgiji mi zahvaljujemo i svakoj liturgiji. Zahvaljujemo Bogu što nas je sazdao, što nam je otvorio put spasenja. Ali na koji način u liturgiji blagodarimo? Na taj način što kroz svetu tajnu pričešća tela i krvi Hristove
mi u stvari tvorimo zajednicu i bivamo Gospodom Hristom prineti na dar Bogu Otcu. Na našu malu blagodarnost Gospod odgovara velikom blagodarnošću nama, prinoseći nas neprestano Bogu Otcu kao najskupoceniji dar. I zato svi oni koji su u Hristu prizvani su i jesu tu da se spasu, i zato ta zajednica sa Hristom stoji i postoji. I zato uvek blagodarite Bogu i znajte da je susret sa Bogom ono što je uvek odlučujuće i suštinski važno za čoveka. Ali u susretanju sa Bogom nikad nemojmo da zaboravimo da se susrećemo jedni sa drugima u radosti, ljubavi, praštanju, miru, blagoslovu Božijem, želji i nameri da zajedno nasledimo večni život. Jer samo jedni sa drugima kao zajednica tvorimo crkvu, a oni koji tvore crkvu pozvani su i prizvani u večni život. Neka Bog molitvama presvete Bogorodice, svetog starca Simeona i svih svetih blagoslovi sve nas. Neka na primjeru njihovog susretanja sa Bogom i mi imamo uvek na pameti da nam je taj susret od životnog i spasonosnog značaja. Slava ti, Gospode, koji si došao među ljude da spaseš svakoga od nas. Blagoslovi nas da se susrećući s tobom u svetoj liturgiji uvek nadahnjujemo tajnu spasenja, nadahnjujemo večnošću. Neka ste živi i zdravi od Boga blagosloveni. Evo nas u pripremnim danima za Sveti post. Praštajmo jedni drugima, susretnimo se u praštanju, u vrlini, u svakom dobru, u hrišćanskoj ljubavi, odstupimo od mržnje, od zavisti i od svega onoga što nas kvari, zavolimo Gospoda, volimo bližnjeg pored sebe i vrata raja će nam širom biti otvorena. Amin, Bože, daj. Recimo, svi se družio svega uma svoga, recimo.